Gledate Infopress i sadržaj emisije izdvajamo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da očekuje da će penzije biti veće od novembra, za šta neće biti potrebno uraditi rebalans budžeta, kao i da će biti ukinut zakon o privremenom umanjenju penzija. Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je da je završen konkurs za besplatne specijalističke informatičke obuke. Meštani naselja Višnjar već 14 godina obeležavaju svoju slavu Ognjenu Mariju. Sutra u Zaječaru sunčano i sparno, tokom dana na oblačenje sa kišom i pljuskovima, ali će se i dalje zadržati toplo i sparno vreme. Jutarnja temperatura 18, a najviša dnevna 31 stepen. Od Kladova i Velikog Gradišta do Leskovca i Niša. Vaša F televizija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da očekuje da će penzije biti veće od novembra, za što neće biti potrebno uraditi rebalans budžeta, kao i da će biti ukinut zakon o privremenom umanjenju penzija, prenosi Beta. Oni koji su imali 90.000 dinara penziju imaće više od 100.000 dinara. Moja posebna želja je da penzionerima sa primanjima do 30.000 dinara dodatno povećamo penzije. Njih više od milion najviše su dali za svoju zemlju i oni moraju da osete boljitak, kazao je Vučić. On je dodao da je razgovarao sa predsjednicom vlade Anom Brnabić i ministrom financija Sinišom Malim o tome da povećanje penzija bude od novembra, a ne od decembra. Vučić je kazao da se nada da će biti povećanja plata ove godine, ali o tome će govoriti tek za desetak dana. Prestižemo polako sve zemlje u regionu, a neke sustižemo. Ne želimo da ih prestignemo po primanjima koje niko nije zaradio, već poboljšanjem ekonomskog sistema koji posluje po tržišnim principima, objasnio Vučić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da će država imati još žešće i ozbiljnije akcije da pokaže ubicama i kriminalcima da Srbija nije pogodno tle za njihovo delovanje. Taj rat, dva klana oko tržišta narkotika, rekao bih, postaje nešto sa čim država mora na mnogo, mnogo brutalniji način da se obračuna. I obično kad ljudi kažu to je njihovo između sebe i tako dalje, ne može da bude ni ono na autokomandi kada podignete džip. Dignete džip u vazduh, dakle, a gde prolaze ljudi, oni kažu pa da, niko nije drugi ugrožen, ali to je moglo da strada i neko dete, mogao i neko drugi, ali ni ti ljudi ne smeju da stradaju, za njih moraju da postoje zatvori i sudovi. Dakle, naravno da sam uzrujan zbog toga i naravno sam i sinoć razgovarao sa Nebojšom i policija već radi mnogo akcija koje su mnogim ljudima neprijatne, zbog kojih, koje su ponekad nekom izgledaju preterane, ali u svakom slučaju morat ćemo da provodimo još žešće, još ozbiljnije i još odgovornije akcije i da pokažemo ubicama i kriminalcima da Srbija nije njihovo pogodno tle, nek idu tamo odakle su dolazili i neka svoje ratove sele na ulice svojih mesta i gradova. Beograd i Srbija ne mogu da budu poligon za njihovo delovanje i za uznemiravanje celokupne naše javnosti. Prema rečima ministarke pravde Nele Kuburović, obaveza Ministarstva pravde i vlade Srbije je da ustavne amandmane u oblasti pravosuđa usklade sa nedavnim mišljenjem Venecijanske komisije. Ona očekuje da će Ministarstvo pravde do avgusta završiti svoj deo posla i da će se predlog amandmana tokom jeseni naći u skupštinskoj proceduri. Kao što znate, stiglo je mišljenje Venecijanske komisije i obaveza Ministarstva pravde i vlade Republike Srbije da budući ustavne amandmane uskladi sa dostavljenim mišljenjem, nakon čega će biti prosleđeni dalje u proceduru Narodne skupštine. Ono što mogu da obećam da će do kraja avgusta Ministarstvo pravde završiti svoj deo posla, uputiti vlade na usvajanje nacrt ustavnih amandmana i verujemo da će se oni tokom jeseni naći u skupštinskoj proceduri. Komplikovana je procedura izmene Ustava, s obzirom da vlada prvo treba da uputi predlog Narodnoj skupštini da se opšte pristupi izmeni Ustava, gde treba da se postigne dvotrećinska većina u parlamentu i tek kada parlament prihvati izmenu Ustava može da se govori o budućim ustavnim amandmanima, tako da će i Narodna skupština organizovati javno slušanje i javnu raspravu
tokom narednog perioda i nadamo se da ćemo do kraja godine biti u mogućnosti da iznesemo predloge na glasanje koji takođe treba da budu usvojeni sa dvotrećinskom većinom i nakon toga potvrđeni od strane građana na referendumu. Tako da se nadam da ćemo uskoro biti u mogućnosti da sprovodimo dalje reforme, jer Ustav je samo osnova za donošenje budućih zakona. Tu je veliki set zakona u oblasti pravosuđa koji treba da se menja, uskladi. Ne smemo biti brzopleti da ne bi došli u situaciju kao što je to bilo 2010. godine. Podsjetit ću vas da smo tada imali formiranje potpuno novih sudova, kao što su apelacioni sudovi i upravni sud. Došli su u situaciju da su formirani, a 1. januara 2010. godine nisu imali svoje zgrade. Zato smo danas u situaciji da otklanjamo neke nedostatke koji su bili 2010. reforma koja se sprovodila 2009. gde bez dobrog planiranja nije bilo obezbeđeno ni adekvatnih uslova, ni dovoljan broj zaposlenih da bi novi organi mogli da funkcionišu na pravi način. Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je da je završen konkurs za besplatne specijalističke informatičke obuke. Ukupan broj ispravnih prijava je 7859. Najveći broj prijavljenih kandidata koji su ispunili uslove je sa područja Beograda, zatim Novog Sada, Niša i Kragujevca. Ovo je do sada najveće interesovanje za obuke koje sprovodi ova služba. Sljedeća faza je odabir kandidata u okviru koje će se vršiti psihološko testiranje i provera znanja engleskog jezika koje sprovodi nacionalna služba. U narednoj fazi selekcije će izvođači obuka testirati osnovno poznavanje rada na računaru. Prvi ciklus informatičkih obuka počinje u septembru u 10 gradova u Srbiji, navela je Nacionalna služba za zapošljavanje. Zakon o finansijskoj podršci porodicama sa decom, koji je stupio na snagu 1. jula, ukinuo je 86 dokumenata koje su porodilje morale do sada da prikupljaju, što može da ostvari godišnju uštedu privredi od 690 miliona dinara. Analizom koju je sprovelo Udruženje vlasnika računovodstvenih agencija, utvrđeno je da je od 86 listova raznoraznih fotokopija i originala čak 80 bilo potpuno nepotrebno. Prema novoj automatizovanoj proceduri, porodiljama ostaje da predaju doznaku, rešenje poslodavca o porodiljskom odsustvu i kopiju tekućeg računa. Ostale informacije o porodilji pribavljaće lokalne samouprave preko Centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja i utvrđivati osnovicu naknade plate. Ukinuta je obaveza poslodavcima da isplaćuju zaradu porodiljama i potom zahtevaju refundaciju, tako da će naknadu porodiljama direktno uplaćivati Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja iz državnog budžeta. Najmlađi volonteri Zaječarskog Crvenog krsta uključili su se u obeležavanje Svetskog dana borbe protiv trgovine ljudima. Oni su razgovarali sa građanima i ukazali im na ovaj problem. U okviru ovogodišnje sezone odbrane od grada u opštini Kladovo aktivno je 7 protivgradnih stanica, jer je tokom sezone zbog nedostatka strelaca van funkcije stavljena lansirna rampa u kupuzništu. Iz tog razloga i usled lošeg stanja objekata van funkcije su i protivgradne stanice Kladovo, Rtkovo, Kiloma i Reka. Sada na stanicama dežura 14 strelaca, koje, kao i prethodnih 7 godina, država plaća 4.000 dinara mesečno, dok ih lokalna samouprava stimuliše sa po 6.000 dinara svakog meseca. Služba za zdravstvenu zaštitu žena Zaječarskog doma zdravlja organizuje ginekološke sistematske preglede 3. avgusta u ambulanti u Trnavcu i 9. avgusta u Vražogarancu od 11 sati. Žene sa sobom treba da ponesu overenu zdravstvenu knjižicu i karton za Papa Nikolau test. Meštani naselja Višnjar već 14 godina obeležavaju svoju slavu Ognjenu Mariju. Meštani naselja Višnjar u Zaječaru već 14 godina obeležavaju svoju zaštitnicu Ognjenu Mariju. Želje im je da se okupe svi, ali zbog manjka prostora i neadekvatnih uslova nisu mogućnosti, istakao je Radiša Njatović. Ognjenu Mariju smo uzeli kao zaštitnika svoje naše ove ulice i zato je, rekao sam, tradicionalno već 14. godine. Trebalo bi neko sa strane da nam pomogne malo, jer imamo problema oko organizacije, sredstava nemamo dovoljno, a što je najbitnije, nemamo objekat pod kojim bi
izbegli svake godine uzimanje šatora, postavljanje, rušenje, nošenje i tako da nam je to pravi dodatni problem. Ovom prilikom bih zamolio i gradsku vlast da nam pomogne oko ovog objekta, izgradnju ovog objekta, projekat imamo, ali da nas usliše našu molbu i da nam uskrate te muke, da ne bi se maltretirali i nekog molili stalno za šator, a ujedno i svake godine plaćamo taj šator. Nadam se da će u buduće sve više više bi imalo ljudi ovde koji bi sa strane teli da dođu, ali zbog prostora nema mesta za ljude. Ispod ovog šatora može stano jedino 80 ljudi. Kad bi se to odradili neki objekat, onda bi mogo i ceo Višnjar da bude, da slavi ovu slavu Bogdanu Mariju. Ovaj dan obeležavamo tradicionalno godinama unazad, a sve sami finansiramo, kažu meštani. Tražili smo pomoć od opštine, od drugih, međutim još ništa nismo dobili. Treba da se napravi bar jedna nastrešnica, tako da ne uzimamo šatore svake godine da razvlačimo, da nameštamo. Međutim, za sada ovako ide. A dobro je ovako da se družimo, da se sastavimo, da sarađujemo, eto to je dobro. Naselili smo se ovde, sa mukom se trudimo i dovijamo kako umemo i znamo da se tradicija obeležavanja slave nastavi. Stanari ove dve ulice u naselju Višnjar sve sami organizuju, rekao je Marinko Đorđević. To koliko smo mogli, to je to. Ograđivali smo, tu kosimo šatori, to sve mučimo, ali pomoć nema. Pa ne bi bilo loše taj pomoć da bude, ako ima neko da pomogne. Ja bi to zamolio, ostalo ja i svi koji se ovde nalazimo, nas preko 30-40 sa sve decu dođe i to uvek budemo svaku godinu, sve lepo se to, ništa se nije desilo loše, sve je dobro. Pa želim pomoć i šta drugo da kažem. Ovi ljudi se nadaju da će njihove reči neko od nadležnih čuti, a molbe uslišiti, kako bi konačno rešili dugogodišnji problem sa kojim se suočavaju svake godine na Ognjenu Mariju. U Zaječaru je proteklog vikenda održan 22. motoskup u organizaciji motokluba Triumf iz Zaječara. Ovaj motoskup je pratio bogat program. Bajkeri Srbije, bivših jugoslovenskih republika, jugoistočne Evrope, Bugarske, Rumunije došli su u velikom broju. Publika je uživala u defileu bajkera, akrobatskim igrama uz učešće profesionalnih akrobata, spore vožnje i drugom zanimljivom programu njihovih ljubimaca na dva točka. A evo gledate šta je naša kamera zabeležila. Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju danas spomena svetu mučenicu, u narodu poznatu kao Ognjena Marija. Iako ovaj praznik nije u crkvenom kalendaru obeležen crvenim slovom, u narodu je veoma poštovan, posebno među ženama. Tako da se na taj dan, kada zbog velike vrućine gori nebo i zemlja, ne rade nikakvi poslovi, naročito ručni i radovi u polju. Matična biblioteka Svetozar Marković poziva svoje korisnike da u periodu od 1. do 15. avgusta vrate bez naknade knjige kojima je prošao rok za vraćanje. Jednostavno vaš. F Radio 90,8 MHz. Idealno mesto za vrele letnje dane. Bašta F kafea. Jedina u gradu koja ima rashladni sistem koji će vaš boravak na polju učiniti prijatnijim. I kada su velike vrućine, budite u bašti F kafea, gde je temperatura vazduha izuzetno prijatna. Rashladite se i uživajte u vrelim letnjim danima u bašti F kafea. Sponzor vremenske prognoze, bašta F kafea.
U Zaječaru sutra sunčano i sparno vreme, tokom dana na oblačenje sa kišom i pljuskovima, ali će se dalje zadržati toplo i sparno. Jutarnja temperatura 18, a najviša dnevna 31 stepen. U utorak u Srbiji promenjivo oblačno vreme, toplo i nestabilno, sa lokalnom pojavom kiše, grmljavinom, pljuskovima. Vetar slabi, umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura kretaće se u intervalu od 17 do 21 stepen, a najviša dnevno od 28 do 31 stepen. U Zaječaru sutra sunčano i sparno vreme, tokom dana na oblačenje sa kišom i pljuskovima. Jutarnja temperatura 18, najviša dnevna 31 stepen. Na kraju još jednom podsjećamo vas na najvažnije vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da očekuje da će penzije biti veće od novembra, za šta neće biti potrebno uraditi rebalans budžeta, kao i da će biti ukinut zakon o privremenom umanjenju penzija. Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je da je završen konkurs za besplatne specijalističke informatičke obuke. Meštani naselja Višnjar već 14 godina obeležavaju svoju slavu Ognjenu Mariju. Sutra u Zaječaru sunčano i sparno, tokom dana na oblačenje sa kišom i pljuskovima, ali će se i dalje zadržati toplo i sparno vreme. Jutarnja temperatura 18, a najviša dnevna 31 stepen. Stigli smo do kraja emisije, gledali ste Infopress. Vašoj pažnji preporučujemo Paralele, emisiju Nove mreže Srbije. Hvala na pažnji, do gledanja.